Takmičari kickboks kluba Valjevo nastupit će na otvorenom prvenstvu Bosne i Hercegovine predstojećeg vikenda. Očekuje se da će valjevska ekspedicija brojati 7 članova. Takmičenje u susednoj republici ima međunarodni karakter i predviđeno je učešće oko 150 takmičara iz zemalja regiona Makedonije, Crne Gore, Hrvatske, Bosne i Srbije. Za Aleksandra Vučićevića, trećeg se svjetskog prvenstva u Lisabonu 1999. godine i nekadašnjeg šampiona Jugoslavije u kickboksu, bit će to prvi meč posle ravno godinu dana. Svi smo sasvim solidno spremni, toliko koliko smo imali vremena da se pripremimo za ovaj datum koji sledi. Mislim da smo sasvim solidno spremni. O tome šta ćemo raditi, sačekat ćemo subotu, pa posle subote možemo pričati o nekim rezultatima koje smo postigli ili koje možda nismo postigli. Bili smo ne mnogo na planini, više smo se bazirali u salu, pošto zbog same aklimatizacije sa mjestom gdje ćemo imati takmičenje, u pitanju je hala sportova i tako dalje, znači treba trenirati u identičnim uslovima kao što ćemo se takmičiti. Evo već mjesec i pol dana, otprilike trenažni proces traje 45 dana, koliko smo imali vremena za to, kada smo sazvali za takmičenje. Sasvim kvalitno smo odradili teret i vežbe snage i sada radimo vežbe brzine, tako da mislim da ćemo do subote regulisati kilaže kojima da reguliše. Ja sam svoju kilažu odavno regulisao, nemam problema sa njom. Tako da oni koji imaju još da regulišu kilaže imaju tih 5-6 dana da regulišu kilažu, malo da povećaju svoju brzinu i da se naravno psihički pripreme za to što ih čeka u subotu u Bosni. Što tiče pripremnog perioda, mislim da smo dosta dobro to odradili, da smo dovoljno spremni. Kilaže su otprilike tu gdje jesu. Aca je bio malo aktivniji proteklih godina, ja nisam imao meče na 7-8 godina, sad se vraćam, nadam se uspješno. Očekujem dobar rezultat, pa ćemo vidjeti. Kickboks klub Dinamit Valjevo postoji već 15 godina. Treninzi se održavaju u sali Društva za fizičku kulturu Partizan. Za ovih 15 godina iznedrio je mnogo prvaka. Imali smo dva prvaka sveta, jednog vice šampiona sveta, Aleksandar Vučićević. Mnogo prvaka bivše Jugoslavije, bivše Srbija, Crna Gora, u svim disciplinama, u kategoriji devojke, dečaci. Trenutno klub broji negde oko 30 članova, od toga 20 takmičara. Sada ćemo nastupiti 23. na otvorenom prvenstvu Bosne i Hercegovine sa 7 takmičara u muško-ženskoj konkurenciji i u svim kategorijama. Obzirom da vodimo već proverene borce, očekujemo da će oni nastupiti u svom izdanju, da ćemo uzeti zlatne medalje kao uvijek što smo se vraćali. Vodimo nekoliko boraca kojima će to biti prvi mečevi, a ujedno i provera za nastojeće prvenstvo Srbije. Da kickboks nije samo muški sport, slika govori više od reči. Thank you.